Immunate spada u grupu dodataka ishrani za jačanje imuniteta. Njegove osobine su da izrazito jača imunni sistem organizma, odnosno pojačava otpornost, ali ima i jako antimikrobno delovanje. Sadrži čak 200 mg ekstrakta mačije kandže, odnosno Uncarietomentoze, kako se na latinskom zove, i sadrži cink u helatnom obliku, odnosno cink glukonat 3 mg. Mačija kandža potiče iz Perua, a još 1994. godine je uvrštena u red medicinskih biljaka, odnosno lekovitih biljaka, što samo potvrđuje njeno izrazito adaptogeno dejstvo, a posebno utiče na jačanje imuniteta. Njeni sastojci povećavaju otpornost organizma čak za 50%, a također mačija kandža ima i jako antileukemijsko delovanje. Pored toga, njeni sastojci utiču na smanjenje krvnog pritiska, sprečavaju, odnosno usporavaju agregaciju trombocita i usporavaju razvoj trombocita, što se često dešava u stresnim situacijama, i na taj način je Immunate izuzetno dobra prevencija tromboza, odnosno začepljenja krvnih sudova i njegovih posljedica. Ima jako protivupalno delovanje, deluje protiv alergija, jako antimikrobno delovanje, i to deluje kako protiv virusa, tako protiv bakterije, tako i protiv gljivica, i svi njeni sastojci su jaki antioksidansi. Kao što sam rekla, njeno delovanje, naročito antioksidativno i u cilju jačanja imuniteta, pojačava 5 mg helatnog cinka, a on pojačava dejstvo mačije kandže na 2 načina. Pre svega, on je jak antioksidans, ali znamo da učestvuje i u preko 200 raznih reakcija u našem organizmu, poboljšava metabolizam, a inače i direktno ubija viruse, dakle ima i direktno antimikrobno delovanje. Zahvaljujući svim ovim dejstvima mačije kandže i cinka, nameće nam se i odgovor kome preporučujemo i ko treba da koristi Immunate kao dodatak ishrani. Pre svega, izuzetno je značajna za jačanje imuniteta na duže staze, jer znamo da postoje ljudi koji su često podložni prehladama, koji su skloni oboljevanju, i njima jeste potrebna jedna duža trajna zaštita. Kao antimikrobni preparat vrlo je delotvoran i kod helikobaktera, a naročito je delotvoran kod virusa. Pošto ima jako protivupalno, odnosno antiinflamatorno delovanje, koristi se i kod svih drugih zapaljenskih procesa, kako kod reumatizma, ali tako i kod alergija, tako kod bronhitisa, tako kod astme, ali i kao prevencija tumora. Preporučuje se 3 puta po 1 kapsula dnevno. Pošto ima jako antivirusno delovanje, a ukoliko želimo da dobijemo terapeutski efekat kod herpes virusa, kako kod herpes simplexa, a naročito kod herpes zostera, koji je izuzetno bolan, uz Immunate obično preporučujemo L-lizin plus, C plus i helatni cink još kao dodatak, i onda promene koje su vrlo bolne nestaju u najkraćem mogućem roku, u roku od 10 do 14 dana.